Esselamu alaikum, ših, imam jedno pitanje za vas, supruga mi se zove Džennet. Da li je to grijeh ili ispravno? Pošto kao kod nas u većini slučajeva ta ženska imena se zovu Dženneta, ali u ovom slučaju sestra se zove Džennet. I da li je to pokuđeno? Nije inšala pokuđeno ime Džennet, da žena ima ime Džennet, ako to nekom i odgovara. Da li meni odgovara ili nekom drugom, to je drugo pitanje, ali ako insanu lično odgovara to ime, da njegova supruga ima ime, da nosi ime Džennet, s aspekta islama nije sporno, pogotovo što Džennet znači, ako Bog da, mjesto boravka, nagrade vjernicima, ali džennet je u arapskom jeziku s aspekta arapskog jezika bašta. Bašta u kojoj ima voća i plodova i povrća, to je džennet. Tako da znači nema nikakve smetnje da se žensku da ime džennet. Znači, sad da li će neko to dati ili ne, to je drugo pitanje.